Smiljanić i Kamara igrači koji ih mogu zaustaviti. Kadu centrira i prečka! Mnogo sreće za Krst. Avalisak. Evandro prema Ninkovu. Na njegovo suđenje. Ilijev uzima loptu Kadu. Ipak je Veselinović prekinuo igru. Neoprezan najboljeg strelca Crvene zvezde u derbima. Ali pogledajte ovu liniju. Dakle, nema ofsajda, na drugoj strani je za Lazovića. Miljković na poziciji levog beka. Neuobičajeno za njega i naravno pogrešio je Miljković. Presing fudbalera Partizana. Prekršaj Saše Ilića. Lazevski. Ponovo Ilić. Kamara. Prekida Veselinović igru, iako je Partizan bio u posjedu lopte. Krše uzima loptu. Gobel. Evandro Gobel. Setak navijača Crvene zvezde. Odmah pored severne tribine koja je potpuno prazna. Saša Ilić je startovao. I žuti karton. Da vidimo još jednom. Uzemo Evandro loptu. I da vidimo, neto je bio Smiljanić. Smiljanić je dobio žuti karton. Već je dobio nekoliko duela. Ninkov, prilika i Stojković brani šut Evandra. Ove reprezentacije Milovan Rajevac. Miljković. Kamara, visoko podignuta noga Isaka. Partizan je u ovom delu prvenstva ostvario 6 pobjeda, doživeo 1 poraz protiv Vojvodine i igrao nerešeno sa Radom, a Crvena zvezda 8 pobjeda uz gol razliku 22:3. Babović prema Tejgu, evo šanse i prvi veliki promašaj za Partizan. Igra Partizana, pravi komandant odbrane. Doduše Savić zaista na pravom putu da ga nasledi. Ovo mora se izgubirio prvo Prinsa Tejga, pa zatim Babovića. Kadu prolazi. Nema prekršaja. Skaču sa Zvezdine klupe. Evo vidite od dnu ekrana i Prosinečkog i ostale igra. Evandro Gobel. Borha. Mnogo su petljali Borha i Evandro. Lopta kod Babovića. Prolazi Babović i još jedan prekršaj nad Stefanom Babovićem. Oni Borha su od starta krenuli sa verbalnim čarkama. Tomić ulazi u igru. Da vidimo, Saša Ilić hramlje i ne može da nastavi utakmicu. Još jedan hendikep za Partizan. Saša Ilić, Gobel izlazi iz istog razloga kao i Saša Ilić. Hramajući, Evandro Gobel izlazi iz igre. Evo sad će i Lazevski. Prilazi Borhi, Ninkov, oni su odličan tandem i na to će morati da obrate pažnju fudbaleri Partizana i Jeftić je. Borha. Sada će većina napada Crvene zvezde ići preko desne strane. Opet dobar centar šut, Stojković. Ovoga puta na vreme istrčao. Ponovo Lazović. Lepo prema Mikiću. Dobar centar šut. Dvojica igrača su propustila loptu, i Kaluđerović i Jeftić. Borha, Pang i Ninkov. Nova prilika. Babović. Skaču sa Zvezdine klupe, signaliziraju da je Miljković igrao rukom. Lep dupli pas. Ilijev, ali je samo Tejgu u kaznenom prostoru Crvene zvezde. Čeka se Lazevski. Babović. 2:2 u šansama. Rekoh već, Babović mnogo opasniji kada igra na sredini terena uz desnu out liniju. Pa Jeftić ide u kontru. Ponovo je tempo pojačan, ponovo je mnogo zanimljivije. Prekršaj Kamare i iza njega žuti karton. Evo da vidimo još jednom ovu akciju Ilijeva. Fenomenalan potez, centar šut prema Tejgu. Kasni Tejgu, ali je odlično skočio i... Lazović čeka Kaluđerovića da krene. Kaluđerović nije u ofsajdu, velika šansa. Kaluđerović i Stojković. I Kaluđerović u nekoliko posljednjih minuta imaju dosta mesta. Evo sada pogledajte, odličan pas Lazovića. Izbegao je Kaluđerović ofsajd, ali pogledajte Stojkovićev start. Treća velika šansa za fudbalere Crvene zvezde nije iskorišćena, iako je onaj problem u odbrani
glavni problem Stanojevića, onda Prosinečki mora da povede računa o efikasnosti svog tima. Bajković, pa neverovatno šta je Tejgo promašio. Kockali su se Bajković, Cetinjanin. Pogledajte ovo. Ilijev je lako prošao Ćosića, Tejgo nadmudrio Mikića. Pogledajte iz koje blizine je Bajković uspeo da u stilu rukometnog golmana odbrani. Po 4 veoma dobre šanse i za Crvenu zvezdu i za Partizan. Pravo je čudo kako je na semaforu još uvijek 0:0. Nečkog, on je u svakoj utakmici insistirao na posjedu lopte i na dominaciji upravo na sredini terena. Ljuti se Krstajić u drugom poluvremenu. Lazović pored Kamare prolazi. Kaluđerović vraća prema Lazoviću, potpuno je sam Jeftić, nema ofsajda. Evo prilike, Lazerski, Borka ga je oborio. Prva dobra akcija fudbalera Smiljanić, Ilijev i Ninkov. Evo sada Tomića, evo prilike za centar šut, šansa za Tejga, velika prilika i Partizan vodi sa 1:0. Opet Ninkov sada je krenuo prema jednom od čini mi se fotoreportera koji je malo zadržavao loptu. Ne smiju dozvoliti sebi fudbaleri Crvene zvezde da prema Lazoviću. Lazović, pred njega je Kamara, ali to je Krstajić ispred Kaluđerovića. Greška Krstajića, Lazović čeka na levoj strani loptu, Koroman. Ispred njega je Miljković, sjajan prijem lopte Koromana, kasni Kaluđerović, ali nastavlja napad Jeftić. 76. minut za fudbalere Crvene zvezde, vreme leti. Lep potez Tomića. Petrović i dalje sa loptom. Pas prema Tomiću. Tomić i Ninkov. Tomić se namešta na šut. Bravo Bajkovića. Ninkov. Krstajić. Odnio je Krstajić i loptu i Kaluđerovića. Ali tako se igra u Nemačkoj. Krstajić pokušava do Kaluđerovića. Dobar prijem lopte Kaluđerovića. Prvi put je prevario Krstajića, ali je tu bio Jovanović da pomogne. Opet Kaluđerović. Čeka loptu Koroman u kaznenom prostoru. Kaluđerović, Jeftić, četvorica fudbalera Partizana.